Može neko čitao, može neko ne. Jedno vreme, pred nekoliko godini, postojaš jedna žena bogataška, se vikaše Kristina Onazis. Ova žena nasledi bogatstvo 5 milijardi rijali. Ti bi došlo okolo milijarda i nešto evra. Tatko umre, majke umre, bratot umre i jedinstvena naslednička beše ta. Se oženi za Amerikanec, ne postigna sreća. Se oženi za Grčin, ne postigna sreća. Se oženi za Rusin, ne postigna sreća. I svaki pad novinarite ja prašuva, ti si najbogata žena u svijetu. Da, ja sam najbogata žena. Međutom, ja sam i najnesrećna žena. I na kraj po četvrti pad se ženi za Francus i od njega dobiva čerka i pa se razveduva. I na kraj je najdena mrtva vo vila, vo Argentina, umrena. Ne se zna da li umrela prirodno ili neka ubila. Bogatstvo ne i donese sreća na ta žena. Tuku naproti proklesu i celo vreme ka baram sreća. Ebu Hanife Rahimahullah držeše ters. Dođa, Ebu Hanife bil i učen čovjek, međutom bil i trgovec su platna, su tekstil. Dođa čovjek i mu veli na Ebu Hanife Rahimahullah, da mu se smiluva, nemoj nam. Veli na Ebu Hanife, brodovite što go nosa tekstilot, što nosa tvojata roba, propadna. Veći, alhamdulillah. Posle nekoje vreme dolaza drug čovjek Ebu Hanife, svite propadna, svite brodovi propadna, osvam tvojot. Tvojot se spasi, ne je propadna, ne je uništena tvojata roba. Ebu Hanife pak veli, alhamdulillah. I še niste se čuli. Prvo, ko vam rekao deka propadna, reče, alhamdulillah. Vtor pod ko vam rekao deka ostalo tvoj brod, pak reče, alhamdulillah. Reka, kako Ebu Hanife? Pa reče, ja sve što imam, vidim mu'min kako odgovara. Ja sve što imam od bogatstva to je Allahova. Poštavamo kuna veli, wa atuhu min mali Allahi ladhi atakum. I dadi od tona Allahova bogatstva koje ti go dao. Allahova bogatstva. Sve što imaš Allahova. Dur koja saka Allah će ti odade i koja saka će ti zema. Ebu Hanif ali ja sam svesen deka, ako Allah go zel, Allah dao, Allah zel. Ako Allah go ostavil, pak Allah go ostavil. Alhamdulillah, falan Allah je lešanu. E ovo je bogat čovjek. Što znači bogat čovjek? Onoj koji je nezavisan i koji je zadovoljan sa što ga ima. Imaš ti čovjek koji ima milijarda, međutim greš alčen. Alčen. Lakom, to je pak sirovo, znači ne se zadovoljan. Imaš čovjek koji ima ono što mu je normalno i dovoljno, međutim je zadovoljan sa ono što ga ima. I to je bogat čovjek. Zato šejhul Islam ibn Taymiyyah rahimahullah rekao: "Alladhi yajma'u al-mal, onaj koji sobira bogatstvo, neka ga napravi bogatstvo to kel himar." Bogatstvo to da bude prevozno sredstvo. Što je prevozno sredstvo? Sredstvo. Bogatstvo je sredstvo, a ne cilj. Da ga voziš ti i da ga upravljaš kada ti što sakaš. Ako pak dozvoliš to da te vozi, to da te upravlja, to da što će to odnese u nekoj ambis, u nekoja provalija, neuzu billah. Zato, od tome je primjeri, vidimo da Allah Jalla Jalaluhu sve što je dobro, pozitivno i se koristi za dobro, za Allah Jalla Šanu, to Allah Jalla Šanu go saka. Ako je nešto dobro, međutom se koristi za lošo, to stane vahar. I djeca što se djeca, ako ti pomognat vo tvoje dunjalu, vo tvoje ahiret, ti je se blagodet. Ako djeca te stramat i vo vera i vo dunja, ti je se prokletstvo i na dunjalu i na ahiret. نعوذ بالله وصلى سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين